Vlada na čijem je čelu Dritan Abazović nije, kako poručuju iz DPS-a, iskoristila šansu da deblokira institucije i učini Crnu Goru spremnom da uđe u Evropsku uniju. Zato je izgubila podršku. Suština čitave priče je da ste vi pristali na ucjenu onih koji u vas nisu imali povjerenje. Vi ste danas nelegitimni premijer, premijer bez podrške u parlamentu i umjesto evropskog postali ste bivši premijer. Premijer je pozvao sve da kažu šta od zacrtanog nije ostvareno, te zašto ne pominju pravi razlog zbog kojeg su i zatražili pad njegove vlade, a to je potpisivanje temeljnog ugovora. Poručio je i da je spreman da otkrije sve što se skriva ispod tepiha. Taj problem se zove zapljena cigareta u Luci Bar. Zapljena koja se desila u Luci Bar ima veze sa građevinskom kompanijom koja se zove Bemax. Ta građevinska kompanija koja se zove Bemax osnovala je M-portal. Ta M-portal nije samo jedan medij, nego je takozvani MNE. M-portal, N-radio i E-televizija. Taj portal je finansiran od strane Bemaxa. To nije ništa sporno. Što je sporno? Sporno je što je po operativnim podacima većina te robe zaplenjena u Luci Bar vlasništvo Bemaxa. Ili ljudi povezani sa njima. Od tale se finansiraju kampanje i od tada počinje veliki rat sa premijerom koji se zove Dritan Abazović. Ta ekipa koju predstavlja onaj Ubović, sad su se posvađali između sebe, je konektovana na Zorana Lazovića, Milivoja Katnića i bivšeg šefa SPO-a Dragana Radonjića. Premijer je, kaže, spreman da o svemu detaljnije obavijesti specijalno državno tužilaštvo. Ovo što ja pričam oko šverca cigareta je vezano sa ubistvom Duška Jovanovića. I da ljudi koji se mogu dovesti u vezu sa ubistvom Duška Jovanovića i dalje ovdje vedre i oblače. Isto je vezano za ovo što sam vam rekao. I ubistvo Iva Pukanića. Cilj je, kaže Abazović, destabilizacija Crne Gore. Ko su politički izvođači destabilizacije Crne Gore? Raško Konjević, Peđa Bošković. Politički realizatori toga. Pitam kolegu Boškovića, nema ga ovdje, pitajte ga vi. Je li bio na sastanku u Bandiće posle 30. augusta sa ovom ekipom koju sam sad pomenuo? Je li dio tog razgovora tu bio da se ne priznaju rezultati, nego da krene haos na ulicama Crne Gore? Odmah je reagovao Predrag Bošković, koji je pozvao institucije da djeluju, jer je, kako smatra, izlaganje Abazovića obilovalo neistinama. Maksim Gorki je rekao da je laž religija bogova, a istina je bog slobodnog čovjeka. A Zoščenko je kazao da lažovu ne vjeruju čak ni onda kada je časnu riječ da laže. Iz Demokratskog fronta i Demokrata tokom rasprave moglo se i to više puta čuti da Abazović nije ispoštovao narodnu volju s parlamentarnih izbora i da je pravedno da danas bude smijenjen. Ipak od predsjednice Skupštine su tražili pauzu kako bi nekadašnja većina pokušala da se dogovori. Treba da sjedu predsjednici pobjedničkih stranaka od 30. augusta da se dogovorimo kako ovo čudo da se zaustavi. Jedino rešenje, gospođo predsjedavajućka, je da se ovdje nakon takvog dogovora uvede vanredno stanje. Uvaženi kolega Mandiću, iako se izglasa nepovjerenje vladi danas, ko nama smeta da mi već sutra ili preksutra krenemo u razgovore da pobjednici na izborima i manjinske partije formiraju novu vladu? Ako se ne izglasa nepovjerenje, onda to može da podrazumijeva rekonstrukciju. Dritane, mnogo si griješi. Koliko sam ti puta predlagao, ne možeš, bre, bez otvaranja tajnih dosjeja lopova koje danas pominješ, zašto ih nisi izvadio i stavio na trgu. Slike da im stavimo. Evo ja danas vjerujem onim građanima koji su tako uporno tvrdili ne vjerujte Milu Đukanoviću. Iz opozicije tvrde da su izbori jedino rješenje. Treba da sjednemo i da dogovorimo datum vanrednih parlamentarnih izbora i da dogovorimo oblik vlade koja će te izbore da priprema. Bošnjačka stranka smatra i poziva sve demokratske i proevropske snage, bilo da su one u vlasti ili u opoziciji, da se zajednički okupe oko jednog cilja.
traženja zajedničkih rešenja koje bi mogli doneti stabilizaciju političkih prilika. Pretvaranje Crne Gore u demokratski poligon, kako se sad treba igrati nekim novim eksperimentima, ta priča je završena, kraj. Ova dilema će se razriješiti na izborima. Vanredna sjednica Skupštine zakazana je na inicijativu 36 poslanika Demokratske partije socijalista, Liberalne partije socijaldemokrata, Socijaldemokratske partije i Demokratske unije Albanaca.